Poštovani gledoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za utorak 25. april. Komisija za zauzeće gradskog građevinskog zemljišta obaveštava građane da je predsednik opštine Bela Palanka doneo rešenje o formiranju komisije čiji će zadatak biti da izvrši evidenciju mogućih zauzeća gradskog građevinskog zemljišta koje je u svojini opštine Bela Palanka od strane fizičkih i pravnih lica i da utvrdi površinu zauzetog zemljišta, nakon čega će se sprovesti dalja procedura rešavanja ovakvih slučajeva. Pozivaju se sva fizička i pravna lica sa teritorije opštine Bela Palanka kod kojih postoji zauzeće građevinskog zemljišta da se jave opštinskoj upravi opštine Bela Palanka, službenici Mariji Kostić, kancelarija broj 2, kontakt telefon 060-0919-290 ili na 018-855-023, lokal 120. Iz Odeljenja za poljoprivredu opštine Bela Palanka obaveštavaju poljoprivrednike da nakon obnove i registracije poljoprivrednog gazdinstva imaju rok do 31. maja da podnesu zahtev za podsticaj u biljnoj proizvodnji. Zahtev se podnosi elektronskim putem, a pomoć oko podnošenja zahteva poljoprivrednici mogu dobiti u ovom odeljenju radnim danima. Prema posljednjim podacima Belopalnačkog doma zdravlja, u protekla 24 časa u COVID ambulanti pregledano je 20 pacijenata. 16 je testirano, a kod dva pacijenta je potvrđeno prisustvo virusa COVID-19. Epidemijska situacija u Pirotskom okrugu procenjuje se kao nepovoljna, saopštava Zavod za javno zdravlje Pirot. Predškolska ustanova Dragica Lalović vršit će upis dece radi pohađanja pripremnog predškolskog programa u radnoj 2023/24. godini, koji je obavezan i bit će organizovan u predškolskoj ustanovi Dragica Lalović za svu decu sa teritorije opštine Bela Palanka, koje su rođena u periodu od 1. marta 2017. do 28. februara 2018. godine. Prijava za upis dece u pripremni predškolski program vršit će se od 3. do 31. maja. Prijavu za upis dece roditelji ili drugi zakonski zastupnici mogu izvršiti elektronskim putem na portalu e-uprava. Roditelji, odnosno drugi zakonski zastupnici, dodatnu dokumentaciju mogu dostaviti na e-mail pu.dragicalalović@neobi.net. Prijavu za upis dece roditelji ili drugi zakonski zastupnici mogu izvršiti i lično u upravi ustanove u objektu Izvorčić, počev od 3. do 31. maja svakog radnog dana u vremenu od 8 do 14 sati. Prilikom upisa roditelji treba da prilože prijavu za upis deteta u predškolsku ustanovu, dokaz o zdravstvenom pregledu deteta i drugu dokumentaciju. Sve informacije vezane za upis deteta u predškolsku ustanovu možete dobiti kod sekretara ustanove na brojeve telefona 018 855 038 i 063 614 946 ili na e-mail pu.dragicalalović@neobi.net. U okviru obeležavanja Dana planete Zemlje u srednjoj školi Niketa Remizijanski održano je predavanje na temu zaštite životne sredine i reciklaže. O značaju i načinu reciklaže učenicima srednje škole govorila je profesorka geografije Savica Đurđević, kao i profesorka fakulteta zaštite na radu u Nišu Martina Petković. Učenicima su prezentovani i projekti koje je opština Bela Palanka realizovala u prethodnom periodu, a tiču se zaštite životne sredine. Direktorka srednje škole Nikete Remizijanski, Radica Jocić, kaže da su ove školi trude da predavanjima, ali i mnogim akcijama, utiču na svest građana o zaštiti životne sredine, a jedna od takvih akcija desila se prošlog petka, kada su učenici ove škole učestvovali u čišćenju priobalja Divljanskog jezera. Pa mi smo se danas potrudili da u saradnji sa lokalnom samoupravom i sa Fakultetom zaštite na radu obeležimo Dan planete Zemlje, pošto je bio u subotu, zajedno sa učenicima. Naravno, učenici su 21. učestvovali u akciji na Divljanskom jezeru, a danas je ovim predavanjem, znači, obeležen takođe Dan planete Zemlje. Govorili smo o reciklaži, jer je to budućnost i radimo na tome da podignemo nivo svesti kod mladih, da je reciklaža ono što je neophodno ako mislimo da na planeti opstanemo i mi i naša buduća pokoljenja.
Obeležavanje Dana planete Zemlje organizovali su opština Bela Palanka, udruženje Belpa Eko i jedinica za implementaciju projekta Odvajamo. U Velikoj sali ustanove kulture Remezijana sutra će premijerno biti prikazana pozorišna predstava Holokaust jedna priča. Predstavu su pripremili učenici srednje škole Nikita Remezijanski u saradnji sa mentorkom Irenom Ristić-Mladenović, profesorkom istorije. Sav prikupljen novac od prodaje karata biće preusmeren za lečenje naše sugrađanke Une Živković, kaže direktorka škole Radica Jocić. U sredu nas očekuje premijera predstave Holokaust jedna priča, koju je pripremio naš profesor Irena Ristić-Mladenović sa učenicima naše škole, uglavnom iz gimnazijskih, ali i iz drugih odeljenja, u sklopu obeležavanja dana posvećenog žrtvama iz svih ratova, iz Prvog svetskog, Drugog svetskog i skorašnjih ratova. Predstava se dugo priprema, još od zimus, probe su u Domu kulture u poslednje vreme, inače se radi u našoj školi. Veliki broj dece je koja učestvuje, nadamo se da će i poseta od strane građana biti u tako velikoj meri. Tačno je, predstava je humanitarnog karaktera, sva sredstva prikupljena od predstave biće od prodaje karata, biće uplaćena za lečenje naše sugrađanke iz obdaništa. I tako, nadamo se što većem odzivu, naša deca su prodavala karte i u gradu i u ustanovama nekim, naročito u osnovnim školama, u obdaništu, odakle devojčica i tako. Predstava je zakazana za 18 časova, a ulaznice su proteklih dana prodavali učenici srednje škole Nikita Remezijanski. Sutra umereno do potpuno oblačno i vetrovito, mestimično sa kišom, ponegde i kratkotrajnim pljuskovima, na visokim planinama sneg. Vetar umeren i jak, severni i severozapadni. Uveče prestanak padavina, zatim i razvedravanje, a vetar će biti u slabljenju. Najniža temperatura od 4 do 10, a najviša dnevna od 14 do 19 stepeni. Poštovani gledoci, informacijom o vremenu završavamo i ovo izdanje vesti. Vama hvala na pažnji i prijatan vam ostatak dana.